Organizacija Planetard sprovodi akciju podsticanja aktivizma osoba sa invaliditetom na lokalnom nivou. Finansira je Ministarstvo za rad i socijalnu politiku Republike Srbije jer se smatra da osobe sa invaliditetom nemaju odgovarajući tretman ni na lokalnom ni na državnom nivou. Danas je taj program na jednodnevnom seminaru u Valjevu predstavila Jelena Pribojan. Mi kroz ove naše radionice i kroz ovaj program u stvari nastojimo da objasnimo ljudima da oni mogu da urade nešto i da nije to pitanje dobre volje, da nije to pitanje u mnogo puta što se misli sredstava i novaca, nego stvarno dobre organizacije, dobre koordinacije i naravno komunikacije. U tom dijelu naravno mediji imaju najveću ulogu. Sigurno nije dovoljno posvećena pažnja ni na lokalnom ni na državnom nivou ljudima koji čine te organizacije, zato što su oni entuzijasti, oni su ljudi toliko vrijedni, radni, imaju dobru volju, znači njima treba podrška u svakom pogledu. Seminaru su prisustvovali članovi udruženja Multipla skleroza iz Valjeva, kao i predstavnik opštine Valjevo Gordana Joksović.